Kako prenose pojedini beogradski mediji, prištinske vlasti su aktivirale akciju Čelični prsten, koja podrazumeva blokadu putnih pravaca kao i kontrolu vozila i lica, a policija se nalazi na svim alternativnim prelazima na severu pokrajine. Telegraf RS piše da je KPS povukao delove pograničnih jedinica sa prelaza prema Severnoj Makedoniji i Albaniji i da će pripadnici tih jedinica biti raspoređeni na severu Kosova i Metohije. Oni će, kako se navodi, imati samo jedan zadatak, a to je blokada alternativnih puteva koji vode iz centralne Srbije ka severu Kosmeta. Portal navodi da se akcija dovodi u vezu i sa tajnim spiskovima viđenijih Srba protiv kojih se pripremaju optužnice. Alo RS prenosi da izvori bliski kosovskoj policiji navode i da postoje naznake da će sprovesti hapšenje srpskih funkcionera sa Kosova. Najvažniji spoljnopolitički savjetnici nemačke kancelarke Angele Merkel, Jan Heker i Matthias Litenberg, koji danas borave u posjeti Prištini, doći će i u Beograd, iako to nije zvanično najavljeno, piše Blic. Pozivajući se na diplomatske izvore, list navodi da će njih dvojica u Beograd doći u ponedjeljak uveče ili u utorak i imaće sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem kako bi pokušali da spuste tenzije između Beograda i Prištine. Sagovornik Blica je rekao da je ovaj sastanak odlučujući kada govorimo o budućnosti dijaloga i odnosa dve strane. Član predsjedništva Srpske napredne stranke i bivši visoki funkcioner Demokratske stranke Goran Vesić izjavio je da bi pokojni premijer Srbije Zoran Đinđić, koji je ubijen pre tačno 16 godina, danas bio s predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Đinđić bi danas bio na onoj strani gde se rešavaju problemi i sprovodi ono o čemu je sanjao. Kratko i jasno bio bi s Vučićem, istakao je Vesić u intervju za Kurir. On je dodao da bi nekadašnji vođa demokrata bio na onoj strani koja pregovara o članstvu Srbije u Evropskoj uniji, na strani koja sprovodi ekonomske i društvene reforme i sa onim koje je hrabro otvorio pitanje Kosova i Metohije, poput njega 2002. godine, znajući da svako čekanje znači dalje iseljavanje Srba. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, koji boravi u zvaničnoj posjeti Tunisu, poručio je da ta zemlja i Srbija imaju tradicionalno dobre odnose u mnogim oblastima, a da treba da unaprede ekonomsku saradnju kako bi dostigle nivo od pre 30 godina. Dačić je posle sastanka sa ministrom spoljnih poslova Tunisa, Kemaisom Ženauijem, izrazio zadovoljstvo zbog posete toj zemlji i ukazao na istorijske veze koje spajaju Srbiju i Tunis. Predsednik Centra za proučavanje globalizacije Dejan Miletić ocenio je da Prištini nije stalo do razgovora sa Beogradom, već da želi da izazove eskalaciju sukoba na Kosovu i Metohiji, koji bi, kako je naveo, mogli da prerastu u rat. Komentarišući situaciju na Kosovu i Metohiji nakon nedavno usvojene prištinske platforme za briselski dijalog, Miletić je naveo da razgovori Beograda i Prištine više nemaju smisla, budući da je, kako je rekao, prošlo skoro 3 meseca od pisma američkog predsjednika Donalda Trumpa kosovskom predsjedniku Hašimu Tačiju, u kojem se najavljuju sankcije ukoliko se ne ukinu takse i ne odmrzne dijalog. Ukazao je i da će se uskoro navršiti 6 godina od neispunjavanja briselskog sporazuma od strane Albanaca o formiranju zajednice srpskih opština. Prištinska Koha piše da inicijativa o promjeni granica kao deo budućeg sporazuma između Beograda i Prištine nije mrtva, iako mnogi evropske diplomate priznaju da je to veoma opasna ideja. List navodi da su oni koji su podržavali ideju promjene kosovskih granica, nakon što su se suočili sa ogromnim otporom čak i u Evropskoj uniji, sada su uzeli opcije i nastoje da tu ideju predstave kao korekciju granica. Prema pisanju Kohe, to bi bilo sui generis rešenje za kosovski slučaj i ne bi moglo da se primjeni na druge delove regiona. Istovremeno, kosovski Srbi bi dobili i veća prava nego što predviđa Ahtisarijev plan. Koha piše i da najuticajnija članica vladajuće koalicije, Demokratska partija Kosova, nema odgovor na otpor premijera Ramuša Haradinaja da ukine taksu na robu iz Srbije. To pitanje, kako navode, nije rešeno ni posle posete američkog zvaničnika Davida Hejla Prištini u subotu. Haradina je danas odbio da odgovara na pitanje novinara, rekavši samo da nema promjena njegovog stava kada je reč o ukidanju taksi na proizvode iz Srbije. Priština radi na obezbeđivanju novih priznanja nezavisnosti, izjavio je zamjenik kosovskog ministra spoljnih poslova Rejhan Vunići, prenosi prištinski Zeri, navodeći da to ministarstvo očekuje da ove godine nezavisnost Kosova prizna još 19 zemalja. Vunići je međutim istakao da se prištinska diplomatija suočava sa problemima i opstruisanjima nastalim kao posljedica lobiranja Srbije protiv Kosova.
List navodi i da je prošlo godinu dana kako Kosovo nije obezbedilo ni jedno novo priznanje nezavisnosti i navodi da Srbija u međuvremenu kontinuirano objavljuje da države povlače priznanje nezavisnosti. Predstavnici opozicije i politički analitičari slažu se da je prištinska diplomatija veoma slaba i dezorganizovana. U Srbiji oblačno, hladnije i mestimično sa kišom. Posle podne danas i tokom noći ponedeljak na utorak, u planinskim predelima kiša će preći u sneg, uz formiranje snežnog pokrivača od 10 cm.